Меньшот. Hidić, višestruki prvak Bosne i Hercegovine i eks Jugoslavije koji se odazvao našem pozivu i svojim prisustvom uveličao ovu našu manifestaciju. Sada će žiri da saopšti Damir, Arnautović Ermin, Kušnić Armin, Mešić Admir Sarajče, Jusić Refik, Beširević Suljo, Imamović Irman, Maglić Ernad, Hibić Selvir, Kovač Suad, Špoljar Adel, Hajrić Aziz, Vrlo dobar.
On je digao ruke, jel' da? Da li je Turan Husein spreman? Molim vas aplauz za ovaj skok. Da li je Harić Aziz spreman? Odličan skok, Harić Aziz. Dugogodišnji skakač danas potvrđuje svoju kvalitetu, idemo. Jedan dobar skok. Dakle, to je